pričao o mojim pretkinjama koje su odrastale kao female tribe, kao obitelj samih žena. Toga, bila sam na očekivano mirno. Odrasla sam bebe uz haljene i krenula. Film Valerija je nastao negdje, znači počela sam raditi na projektu oko 2020. ali inicijalno je krenuo smrću moje nane Valerije i nekako početkom svega toga mene su silno zanimali narativi ne samo nje nego svih mojih pretkinja koje su s mog otoka Ugljana i na taj način nekako sam počela istraživanje tih nadgrobnih portreta koji su specifični zato jer žene same biraju sliku koja će ih predstavljati na grobu nakon što ih više ne bude. I za mene je to nekakav ultimativni čin snage i kontrole da niti tad kad ih više nema zapravo ne puštaju stvari svojih ruku. I na taj način istražujući narative koje ti portreti nose, film je nekako krenuo. Nakon toga, užasno važan dio filma za mene je bio ritam. Jer su sve moje pretkinje zapravo živjele po nekakvom taktilnom ritmu, nisu bile žene od puno riječi, nego prije svega od djelovanja. Kako su odgajale obitelji same i mi smo nekakvo veliko matrijarhalno pleme i žene su imale sve uloge, i muškarca i žene i radnica u polju i nježnih majki i sve to se pretapalo u njima. I istovremeno su zapravo bile silno zatočene u tim svojim ulogama. Tako da je to nešto što dotičem kroz film različitim vizualnim elementima koji kreću od realnosti i pretapaju se sve više i više u apstrakciju. Kako se sve više i više prelazimo u podsvjesni i ler i neki intimni svijet koji je svijet mojih pretkinja.